smo čuli, glavni ciljevi projekta su bili unapređenje slobodnog protoka roba u Crnoj Gori u skladu sa pravnom tekovinom Evropske unije i podizanje internih kapaciteta institucija koje sprovode propise iz poglavlja 1. Kada je u pitanju Agencija za lijekove i medicinska sredstva, mogu sa zadovoljstvom da kažem da je napredak napravljen na oba ta područja. Agencija za lijekove je mlada institucija koja je i osnovana u skladu sa evropskim najboljim praksama i od početka svog osnivanja od 2009. godine se zaista susrela sa potrebom da i sama intenzivno radi na implementaciji evropske direktive u nacionalne propise Crne Gore, jer upravo ti propisi osiguravaju ono što je gospodin Kamarata rekao, najbolji kvalitet proizvoda za naše građane, a konkretno kada su u pitanju lijekovi i medicinska sredstva, mislim da je izlišno i reći koliki je uticaj tih proizvoda na cjelokupno javno zdravlje. Naravno, kako je evropski pravni sistem na ovom području veoma kompleksan i razvijao se tokom više decenija, bila je zaista izuzetno značajna i važna ekspertska podrška koju smo kroz ovaj projekat dobili kako bi naravno i mi više naučili i pravilno razumjeli i pravilno preuzeli pravnu tekovinu Evropske unije i u naše propise. Stoga imam i potrebu i zadovoljstvo da se zahvalim svim ekspertima koji su sarađivali sa zaposlenim u Agenciji za lijekove, prevashodno doktorki Vesni Koblar, ona danas nije sa nama, koja je kroz 80 radnih dana zajedno sa zaposlenim u agenciji radila na preuzimanju 27 evropskih pravnih propisa, ukupno 14 nacionalnih propisa Crne Gore, od kojih je 6 već i objavljeno, a i ostale očekujemo jer su stručno obrađeni i pripremljeni, kao i gospodinu Vitomiru Fisteru koji je sa nama radio tokom preko 20 radnih dana na regulativi koja obuhvata medicinska sredstva, znači na regulativi novog pristupa. Ono što je posebno značajno u ovom projektu, to je da nisu samo bili u pitanju preuzimanje i rad na podzakonskoj regulativi, nego smo imali priliku da organizujemo i 3 veoma značajne radionice na 3 teme koje su veoma značajne za rad agencije, za naše građane, kao što su recimo i borba protiv falsifikovanih lijekova, i kroz tu organizaciju, znači skupova u kojima su učestvovali i druge institucije i predstavnici i medija, dodatno smo unaprijedili i kapacitete i znanje i zaposlenih u agenciji, ali i svih klijenata koji sa agencijom sarađuju. Imali smo priliku i zahvaljujemo se što je bilo razumijevanja i da jednu malu brošuru o radu agencije, o njenim najvažnijim nadležnostima takođe objavimo i nadam se, evo, par primjeraka smo upravo danas dobili štamparije, pa evo, nadam se da ako bude neko zainteresovan, može i bliže da se upozna sa nadležnostima agencije. Tako da, evo, na kraju da kažem da kroz realizaciju svih ovih aktivnosti smo postigli jedan veoma važan cilj, a to je unapređenje kapaciteta svih zaposlenih u agenciji, što je za razumijevanje, za preuzimanje pravne tekovine, jer je to jedan kontinuirani proces. Dakle, naravno, nas očekuje još puno posla, ali mi se nadamo da ćemo i u perspektivi imati priliku da koristimo instrumente IPA podrške koji su za nas veoma značajni i ono što je, mislim, veoma važno, to je da ćemo te buduće projekte dočekati mnogo spremniji i sa mnogo više znanja